U znak zahvalnosti za dugogodišnji veliki uspeh u tradicionalnom organizovanju romskog festivala u Staroj Pazovi, opština Stara Pazova je Luki Jovanoviću dodelila plaketu. U pitanju je skup Roma koji se organizuje 100 godina unazad u oči Svetog Ilije kada bude i do 2000 posetilaca Roma iz cele Evrope. Uvijek se sastaju Romi tu 1. augusta, prvo idu kod crkve Svetog Ilije i onda dođu kod nas. Ima romske igre. Igranka ili tamo kod nas ispod šatora, muzika. Ja sam sponsor te igre, zahvaljujući našem predsjedniku Đorđetu Paljanoviću, da nam on to pomogne, da nam da stadion, struju, fudbalsko igralište. I onda ja organizujem Rome da sviraju. Uručujući ovo veliko priznanje, predsjednik opštine Đorđe Radinović je izrazio zadovoljstvo tradicijom romskog bala, po kome je ova sredina prepoznatljiva i slobodno se može reći da predstavlja jedan od njenih brendova. To je zaista jedna velika tradicija i veliki broj, odnosno ogroman broj Roma iz našeg okruženja, iz cele naše zemlje, pa iz inostranstva, oni koji su na radu dolaze toga dana u Staru Pazovu i zaista se ovom prilikom želimo da zahvalimo gospodinu Luki koji je zaista uvek se potrudio, a to organizuje. Mi pomažemo koliko smo mogućnosti i opština će ostati pri tom stavu da se ta tradicija nikada ne prekine, bar onoliko koliko mi možemo da utičemo. Stara Pazova je multietnička sredina i može da bude primjer ostalima kako se ovdje živi uz ekonomsku razvijenost, naglasio je predsjednik Radinović, a Sveti Ilija je vrijeme slavlja i zabave. Želja je organizatora, ali i lokalne samouprave, da se romski festival i nadalje održava.